Od danas počinju prijave mladih. Ja danas pozivam sve mlade ljude u Republici Srbiji koji do sada nisu imali posao da pogledaju sajt Moja prva plata. Lako je pretražiti i po lokalnim samoupravama i po stepenu obrazovanja i po zanimanju i da iskoriste priliku u narednih mesec dana, dakle do 8. novembra, da se prijave za jednu ili za više pozicija i onda mi do kraja novembra idemo praktično u usaglašavanje tih pozicija, u razgovore poslodavaca sa mladim ljudima i od kraja novembra, dakle od 28. novembra do negde 15. decembra se nadamo da ćemo ići u potpisivanje ugovora i u započinjanje praksi. To je bio program, kažem još jednom, koji je jedna od stvari o kojima smo mi razgovarali sa mladima na tom sastanku u decembru 2019. godine. Pored ovoga razgovarali smo generalno i o tome kako stvoriti radna mesta, što ne znači za mlade osobe, mlade ljude u Srbiji, što ne znači samo raditi kod nekog poslodavca, već znači i preduzetništvo mladih, da mladi ljudi otvaraju svoje kompanije i preduzeća u Republici Srbiji.